U posljednjih desetak dana u Nikšiću je zabilježen pad broja hospitalizovanih pacijenata, ali i inficiranih građana od koronavirusa, pa se i epidemijska situacija može ocijeniti stabilnom i pod kontrolom, ističe dr. Marko Mitrović, direktor opšte bolnice. U toj zdravstvenoj ustanovi trenutno se liječi 31 COVID pacijent, dok ih je u Brezoviku 42. Iako među njima ima revakcinisanih, većinom su u pitanju nevakcinisani pacijenti. Od tih 31 COVID pozitivnih pacijenata, njih 20 pacijenata a, su na kiselničnoj potpori, dakle to su pacijenti koji su na određenim protocima kiselnika, radi se o težim a, pacijentima, odnosno pacijentima dakle sa težom kliničkom a, slikom, a, mogu da kažem da su to a, u najvećem procentu pacijenti starije životne dobi, a, dakle preko 70 godina, Također u našoj bolnici hospitalizovani su i nešto mlađi pacijenti, ali su oni uh, lakše kliničke slike, odnosno imaju nešto uh, lakšu simptomatologiju. Naši kapaciteti infektivnog odelenja pretvoreni su u COVID uh, uh, zonu, uh, s tim što mi imamo i određen broj kreveta uh, gdje se liječe i uh, infektološki pacijenti neke druge uh, etiologije. Također na svim odelenjima je uh, takva organizacija da imamo uh, najveći broj kreveta koji se liječe pacijenti, dakle, u čistom dijelu, dok takođe imamo određen broj kreveta koji smo, dakle, obezbjedili kao COVID zona na svim odelenjima. Saradnja zdravstvenih institucija u Nikšiću je na zavidnom nivou, a dobra komunikacija, pravovremen i efikasan rad, neophodni kako bi se pacijentima pružile odgovarajuće i što kvalitetnije usluge. Protok rada je takav da svi pacijenti koji imaju simptome COVID infekcije, prvo se pregledaju u uh, punktovima ambulantama doma zdravlja, zatim ukoliko ljekari doma zdravlja uh, indikuju da je potreban pregled u uh, opštoj bolnici, dakle na sekundarnom nivou, oni ih uh, ovaj šalju do naše infektivne ambulante i svi ti pacijenti su pregledani prvo kod nas, a zatim se upućuju dalje uh, na uh, ili u specijalnu bolnicu prezvijek ili u opštu bolnicu Nikšića. Trenutno su u bolnici tri medicinska i tri nemedicinska radnika inficirano koronavirusom. Međutim, rad se odvija nesmetano, redovno i u punom kapacitetu. Obavljaju se svi specijalistički i subspecijalistički pregledi, naglašava Mitrović na kratko prekinuli rad uh, u operativnom bloku uh, kad su pitanju kad je pitanju hladni program odnosno kad su pitanju elektivne operacije i to je trajalo nekih nedelju dana razlog je bio uh, ovaj uh, opterećenost naših anestezijologa koji su istovremeno uh, pružali usluge i u opštoj bolnici Brezovik i u opšto u specijalnoj bolnici Brezovik i u opštoj bolnici Ničić dakle i u čistom i u Covid dijelu uh, to je trajalo nekih nedelju dana već smo sad uspostavili rad punom kapacitetu, dakle, kod nas sad operišu redovno i uh, hladni pacijenti i hitni hiruški pacijenti i pacijenti sa tumorima. Profesionalnim radom zaposleni u opštoj bolnici Nikšić nastoje obezbijediti korisnicima usluga adekvatno liječenje, naglašava dr. Mitrović i još jednom poziva sugrađane na odgovornost i vakcinaciju protiv koronavirusa.